بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين زهوا الله فيما دام الله سبحانه وتعالى господа русских светлого милостивого самогосном Богу единому кое едино он хвала и захвала и обожавания достоян za sve nikmete i blagodati s kojima nas je obasuo i što nas je najbitnije kao vjernike, kao mu'mine, kao muslimane stvorio i uputu nam dao i poslanika nam poslao. Salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu častu porodicu, plemenite ashabe i na sve one sljedbenike koji budu slijedili uputu sve do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo i poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nastavljamo dakle sa našim predavanjima ciklus dersova iz teme Ahlak, svake nedelje poslije podne namaza. Da se zahvalimo Allahu Dželešanuhu što nam je omogućio da možemo da se skupimo u jednoj od njegovih kuća i da u njegovo ime govorimo o njegovoj uzvišenoj vjeri. Da nas Allah subhanahu wa ta'ala učvrsti na tom putu i nagradi. Tema današnja do koje smo stigli jeste jedna od tema koja obuhvata je ahlak kao cjelina. Tema, međutim, sama tema je mnogo više od samog ahlaka ili te cjeline. Današnja tema jeste, draga braćo, obaveza izvršavanja emaneta. Mi svi mnogo dobro znamo šta znači emanet i koliko veliki značaj ima sama riječ emanet. I ona jeste u grupi ahlaka, jer jedan mu'min, jedan vjernik, jedan musliman koji slijedi Božeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i koji se trudi da sam na sebe, da sam sebe nadogradi, ahlakom ili ponašanjem kakav je imao Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, vidjet ćemo da je i ova jedna od tih osobina emanet, i to da je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao još prije poslanstva, prije nego dobije objavu od uzvišenog Allaha, bio je nazvan poznatim njegovim imenom, a to je El-Emin ili povjerljivi. Dakle, onaj kod kojeg su ljudi čuvali i povjerivali stvari, i to još nije bio primio objavu, pa su donosili i mušrici i židovi i svi stanovnici Mekke, kod njega su stavljali stvari na čuvanje, jer je bio povjerljiv, tako ga je Allah s.a. stvorio, i to je jeste jedna osobina od ahlaka. I pazite dobro koliko je on bio povjerljiv. Kada je činio hidžru iz Mekke u Medinu, to su mu bili din dušmani, dakle mušrici koji su htjeli da ga ubiju. On poručuje Ali radijallahu anhu da sve one povjerene emanete, sve što su mu ljudi dali na čuvanje, da vrati to njima, jer on nije u stanju zato što čini hidžru ide u Medinu. Zamislite, sa njima je posle toga ratovao na Bedru i na Uhudu. Ali nije, nego je bio El-Emin, povjerljiv, i znao je značaj emaneta, koje ćemo mi, koliko nam vrijeme dozvoljava, u nekim kratkim crtama nešto reći o toj veličini, o toj cjelokupnoj težini na nas, na naša leđa, jer emanet je i ahlak, ali i islam, i cijela naša vjera, cjelokupni naš život je emanet, naše stvaranje i naš cilj na dunjaluku, na zemlji, jeste emanet, draga braćo. Emanet dolazi od arapske riječi emine, jemen, što bi u prijevodu moglo da se prevede kao povjerenje, nekom vjerovati, biti povjerljiv, biti siguran, biti pošten.
i ono što je dato na čuvanje, da se vodi briga o njemu i tako dalje. I to je derivat iz riječi iman. Dakle, derivat izvađena riječ iz riječi iman. Što se tiče emaneta, tri su vrste njega. Dakle, tri vrste emaneta postoje. Prva vrsta emaneta jeste, draga braćo i sestre, emanet prema uzvišenom gospodaru. Šta to znači? Emanet koji smo preuzeli kao naša vjera jeste emanet prema gospodaru. To jest ibadet uzvišenom Allahu. Ne činiti širk uzvišenom Allahu. Izvršavati naredbe, farzove, vađive kojima nas je zadužio uzvišeni Allah. I kloniti se zabrana ili harama s kojima nas je, dakle, zabranio nam uzvišeni Allah. To je, dakle, emanet prema uzvišenom Allahu. Dok druga vrsta emaneta jeste emanet prema sebi, prema samim nama. To jest emanet odgoja naše duše, čuvanja naše duše i čuvanja našeg tijela od zabluda i od loših i od zlih stvari i tako dalje. I treća vrsta emaneta jeste emanet prema svim stvorenjima, dakle emanet prema ostalim robovima uzvišenog Allaha. Mi ćemo ukratko pojasniti sve tri vrste emaneta i ukazati na njihovu veličinu, njihovu vrijednost. Prva vrsta emaneta ili emanet prema uzvišenom Allahu. Šta kaže uzvišeni Allah? Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim, inna uradna l'emanet ala samavati wal ardi wal jibali, fa ebejne en jahmilneha u ašfakne minha wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula. Sadaqallahu al-azim. Sura Ahzab 72. ayet. Kaže uzvišeni Allah: Mi smo nebesima, zemlji i planinama ponudili emanet, pa su se sustegli i pobojali se da ga ponesu, ali ga je preuzeo čovjek, a on je zaista prema sebi nepravedan i lahkomislen ili neznalica. Allah subhanahu wa ta'ala objašnjava robovima svojim da je prije nego što je stvorio Adem, emanet vjere i emanet Kur'ana ponudio nebesima, zemlji i planinama. I rekao im je: hoćete li vi da preuzmete emanet i sve ono što taj emanet nosi? Pa su se, kaže, prenosi se od Ibn Abasa da je rekao da su se stresli i nebesa i zemlja i planine. Stresli su se od straha i nisu preuzeli emanet. Od straha, jer ne bi mogli da ga izvrše. Prepali su se. Šta kasnije biva? Uzvišeni Allah stvara Adema i ovo stoji u tefsiru Ibn Kathira i prenosi ga Ahmed ibn Abasa, da je Allah uzvišeni stvorio Adema i udahnuo mu dušu, dao mu dušu i rekao mu: o Ademe, ja sam nebesima, zemlji i planinama ponudio emanet i oni su ga odbili. Hoćeš li ti preuzeti emanet na sebi onakvim kakvim što jeste i sa onim što on nosi? Pa je Adem alejhisselam upitao: o gospodar, a šta to nosi emanet sa sobom? Pa mu je uzvišeni Allah rekao: ako budeš činio dobro, nagradit ću te.
A ako budeš činio loše, kaznit ću te. Šta to znači? Dakle, prihvataš emanet, prihvataš islam, vjeru, Kur'an i sve ono što ono nosi. Znači, ako ja budem činio dobro i izvršavao naređenja, farzove i vađive i zaduženja prema uzvišenom Allahu, Allah će me Dželešanu nagraditi. Ako ne, nego budem činio loše, budem činio harame i greške, Allah Dželešanu će me kazniti. I to je čovječanstvo prihvatilo. Jer u Ezelu gospodar je iz Adamove kičme izveo čovječanstvo i upitao, elestu mi robe, jesam li ja vaš gospodar? Kalu bela, svi smo potvrdili da, potvrđujemo ti si naš gospodar i mi se tebi pokoravamo. I tako smo mi prihvatili emane, a šta uzvišeni Allah kaže, zaista je čovjek prema sebi nepravedan i neznalica, lahko misle. Šta znači da smo lakomišljeno prihvatili emanet i nosimo ga na teret. I za taj emanet ćemo da mi odgovaramo ispred Allaha subhanahu wa ta'ala. I šta kaže dalje, prenosi se od Ibn Abasa radijallahu anhu, kaže nije prošlo od ikindije, dakle za vrijeme od ikindije do jacije tog dana isto, kada je Adem alejhiselam prihvatio emanet, od ikindije do noći do jacije učinio je prvu grešku kada je pojeo voćku koja mu je bila zabranjena. Isti taj dan je pogriješio, dakle onaj emanet što je ponio na leđa. Ali Allah subhanahu wa ta'ala mu oprašta taj grijeh, jel da, izvodi ga iz dženeta i tako dalje. Kako Ibn Abbas radijallahu anhu objašnjava šta je to emanet, kaže pod emanetom se podrazumijeva pokornost. Pokornost uzvišenom Allahu, obaveza prema uzvišenom Allahu, to jest da se čine farzovi, da se bude bogobojazan i da se kloniš zabrana i da se kloniš, dakle, onih harama. Šta to znači, draga braćo? Jer mi o emanetu možemo govoriti danima. Dersovi i dersovi su potrebni da se emanet objasni i ne može da se objasni potpuno. Obaveze emanet. Prva stvar, šehadet, dakle, vjera u jednog Allaha, vjera u tevhid i nečinjenje širka. Dalje, namaz, emanet, koji je stavljen u teret čovjeku za kojeg će biti pitan. Pet dnevnih namaza, emanet. Dalje, zekijat. Prihvatili smo ga, braćo i sestre, prihvatili smo ga i bit ćemo pitan. Zekijat, post mjeseca Ramazana, obavljanje hadža i svi ostali vađivi i farzovi s kojima nas je subhanahu wa ta'ala zadužio, sve je to emanet koji mi nosimo na sebi i za svaki taj ćemo emanet pojedinačno odgovarati jesmo li odradili ili nismo i kako smo postupali. Onda s druge strane zabrane, klonjenje svih harama, svih zabrana s kojima nas je Allah nam je zabranio, znači cjelokupni šerijat, cjelokupni vjerozakon naše uzvišene vjere jeste emanet koji mi nosimo na sebi i koji je emanet prema uzvišenom Allahu i za njega ćemo odgovarati. Drugi emanet ili druga vrsta emaneta prema sebi ili prema samo, prema svojoj duši i prema svojem tijelu. Ibn Omer radijallahu anhu je kazao, kaže kada je Allah dželešanuhu stvorio insana,
njegovo tijelo, dakle stvorio glavu, ruke, noge, tijelo. Između ostalog se kaže da je prvo stvorio, zamislite, spolni organ. Prvi dio tijela. I kada je stvorio cijelo tijelo, obratio mu se. Ovo je emanet koji ti daje, pa ga koristi samo na dozvoljen način. Ako ga sačuvaš, sačuvat ću i ja tebe. Tako da, draga braćo, spolni organ je emanet, uho je emanet, oko je emanet, jezik, o kome smo prošle hefte, prošle nedelje govorili, je emanet. Stomak naš je emanet. Naše ruke su emanet. Naše noge su emanet. Sve je to emanet koji smo preuzeli od uzvišenog Allaha i za sve ćemo to biti pitani. E to je taj emanet prema samima sebi. Naše tijelo je emanet. Naše zdravlje je emanet. Pa ako ga ne čuvaš, ti nisi povjerljiv. Prema kome? Prema samom sebi. Zato što Allah svoje dala je rekao, ovo ti je emanet, ja ti ga dajem, pa ga koristi samo na dozvoljen način. Znači i našu dušu i naše tijelo moramo da koristimo samo na dozvoljen način. Jer nam je dato ovo emanet. A znamo kakav je emanet, ova treća vrsta o kojoj ćemo govoriti sad. Kada ja nekom ne predam nešto u emanet koji je povjerljiv, pa mu ga dam ovako kako što jeste, kako tražim da mi ga vrati i kakav je on dužan da mi ga vrati, isti onakav kao što ga je uzeo. Jel tako? Ako je bio zavijen u celofane, takav će bude da bude i vraćen zavijen u celofan, neotvoren, nepipnut. I mi znamo, povjerljivi ljudi, kako rade. Kad uzme nešto, stavi ga na visoko i zaključa ga i čuva ga, povjerljiv je, da slučajno ne bi djeca uhvatila ili nešto da oštete taj emanet. E, tijelo, draga braćo, je od uzvišenog Allaha dato nama emanet. I mi treba da ga vratimo njemu na sudnjem danu. Treba da vratimo taj emanet onakvim kakvim što nam je ga je on uzvišeni dao. Hoćemo ga vratiti tetoviranim, izranjavanim, oštećenim sa alkoholom, sa drogom i sa ne znam čime. E to je taj emanet prema samom sebi. I odgoj naše duše, jer smo mi odgovorni za našu dušu. I uzvišeni Allah kaže, uspjet će onaj koji je očisti. Dakle, mi našu dušu smo dobili u emanet i treba da je odgajamo na pravom putu. Onako kako treba i da vratimo se svom gospodaru kako zadovoljni, a i on nama zadovoljan. Da bi nam uzvišeni Allah rekao i uđi među robove moje i uđi u džennet moj. To je taj emanet, draga braćo, prema samima sebi. Ebu Derda kaže da čak kupanje poslije džunupa je emanet, poslije džunupa. Dakle, emanet ostavljen našem tijelu, da ga čisti. A koliko mi čuvamo naš emanet, treba da se priupitamo. Dakle, prvi je prema gospodaru, to je dužnost i obaveze prema uzvišenom gospodaru kao emanet, koji mnogo lakomisleno prihvatamo. A vidjeli smo nebesa, zemlja i planine su se stresle i nisu prihvatile emanet. I onda drugo, prema samima sebi. I sad, draga braćo, treća vrsta emaneta, emanet prema svim drugim stvorenjima, prema svim ostalim robovima, Allahovim subhanahu wa ta'ala, gdje smo mi svi danas u ovom stanju pali na ispitu, draga braća. Jer i sama mu'džiza Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada je rekao da će doći vrijeme kada neće biti emaneta,
E to je upravo ovo današnje vrijeme, jer se nalazi predaja kod Ahmeda ibn Hanbela, rahimahullah, koju prenosi Huzejfe, da je Boži poslanik, sad govori u Huzejfe, pripovijeda, kaže, rekao nam je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, dva hadisa, jedan od njih sam već vidio, a očekujem drugi. Rekao je, emanet je, kaže, pohranjen u ljudska srca. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala je emanet pohranio u naše srca, unio ga. I govori, potom je, kaže, objavljen Kur'an. Pa su oni naučili iz Kur'ana i iz sunneta, iz hadisa, i, dakle, naučili su iz Kur'ana, iz hadisa, iz sunneta, iz prakse Božjeg poslanika i vladali su se njemu, dakle, po Kur'anu i po hadisu. I kaže dalje, govorio nam je o nestanku emaneta i rekao, kaže, čovjek će zaspati lahkim snom i emanet će mu, kaže, biti istrgnut iz srca, pa će ostati njegov trag poput traga od plika kada ti se, kaže, niz nogu žeravica skotrlja. I kada vidiš da ti je odskočio mjehur, a u njemu nema ništa. Šta to znači? Allah subhanahu wa ta'ala će iz ljudskih srca da isčupa emanet dok budu u lahkom snu. I na njemu će, kaže, samo ostati trag da je tu nekad bilo emaneta. Jeste, nekad je bilo. I kaže, taj trag će da nalikuje isto kao na plik kada se izgoriš sa žeravicom, sa žarom, pa ti, kaže, odskoči mjehur, ti vidiš da nešto ima, da je nešto podpuhlo, ali u njemu nema ništa, samo ona tekućina, ona voda. E takav će ostati trag od emaneta kod ljudi. Pa kaže dalje, osvanut će ljudi takvi da će međusobno da trguju, a skoro nijedan neće ispunjavati emanet i isporučivati emanet i biti vjera i povjerljiv. I sve dok ne bude rečeno, u toj porodici ima čovjek koji je povjerljiv, kako li je on pametan i kako li je on oštrouman, a kaže da u njemu nema, u njegovom srcu imana nikoliko zrno gorušice. I je li mudžiza Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Danas se trguje, jel da? Za koliko mi možemo ljudi da kažemo taj je povjerljiv i njemu ja mogu da ostavim svoj novac, mogu da mu platim i da ode, da znam da će mi dostaviti robu. Ili da znam da me neće prevariti, da me neće slagati, da će biti od riječi, da će dug, ako mi duži, da mi vrati i tako dalje. Na prste se nabrajaju takvi ljudi, jer nema povjerenja, nema emaneta. Allah s.w.t. je izvadio iz srca ljudi emanet. I više nema. I danas mi govorimo upravo ove riječi. Zato je mudžiza Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Govorimo, taj čovjek, fulan, je povjerljiv, pametan, dobro radi, oštrouman. A u suštini u njegovo srce nema ni zrna gorušice ima. I dalje propovijeda Huzejfe, pa kaže, i zaista, kaže, došlo mi je bilo vrijeme kada mi je bilo, kaže, svejedno s kim ja trgujem. Svejedno mi je bilo da li s njim. Jer, kaže, ima emaneta, ima povjerenja, uopšte mi nije bitno s kim ja radim i s kim poslujem. Kaže, ako je musliman, dovešće mi ga njegova vjera. A ako je, kaže, židov ili kršćanin, dovešće mi ga njegov starješin. Zato što je imalo emaneta. Pazite, ako je musliman, dovešće mi ga njegova vjera. Dakle, neće ni biti nepovjerljiv i neće ni ostati dužan.
i kaže dalje Huzejfe, radijallahu anhu, propovjeda, a danas, kaže, sam došao u to vrijeme da trgujem samo s tim i tim, nabrojao je dvojicu, ili, kaže, u prisegi sam bio, u povjerenju sam bio samo sa tim i tim, jer, kaže, nema povjerljivosti i ne nalazim poštenje u većini ljudima s kojima, kaže, dolazim u dom. E pa, draga braćo, jesmo li mi svjedoci tog vremena? Jesmo li svjedoci da nema da nas povjerenja? Da ne možeš da se osloniš na nekoga? Na muslimana ne možeš da se osloniš? I zašto ponavljam opet, ako je, kaže, musliman, vratit će mi ga njegova vjera? Šta to znači? To se poklapa sa riječima, težinom riječima. Pazite, draga braćo, koje je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema imana onaj ko nema emanet. Nema imana onaj ko nema emanet. I nema vjere onaj koji se ne drži dogovora. E pa to je, draga braćo, u suštini to. Nije musliman, ne može za sebe da tvrdi muslimanom. Nekom pet put dođe na namaz u džamiju, a tamo u trgovini i slaže i ukrade i nije povjerljiv i ne vrati dug. Pa subhanallah, kada je Huzejfe radijallahu anhu rekao: ako je musliman, vratit će mi ga njegov islam, njegov iman, a njega ne vraća ništa, ne vraća ga, jer nema islama. Boži poslanik kasnije kaže u hadisu: nema vjere onaj koji nema imana. I nema vjere onaj koji se ne drži dogovora. A pazite kaznu, draga braćo i sestre, pazite kaznu predaja koja je od Ibn Džerira, a on od Ibn Mesuda radijallahu anhuma, kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem: pogibija na Allahovom putu, dakle, šehid, kad neko pogine u džihadu, i to sa leđima okrenut prema braći, a sa prednjom stranom prema neprijateljima. Dakle, nije im okrećio leđa, nego je poginuo kao šehid na Allahovom putu. Kaže, briše mu ili čisti mu sve grijehe osim emaneta, osim duga. Kaže, onaj koji je imao nekakav emanet, nešto mu je bilo povjereno, bit će doveden na sudnji dan i bit će mu rečeno: isporuči emanet. A on će reći: kako, gospodaru, dunjaluk je prošao, nema dunjaluka više, ne mogu. Bit će mu opet ponovljeno: isporuči emanet, jer je to težina. A on će reći: kako, gospodaru, kad je već dunjaluk prošao? Tada će se reći: vodite ga u džehennemsku provaliju, pa će tamo biti odveden i strovalit će se, kaže, do njenog dna, do dna džehennemske provalije. I tamo će, kaže, naći taj emanet isti onakav kakav je bio kad ga je uzeo. I šta će biti? Kaže, okačit će taj emanet na vrat i počeće da se ispenje iz džehennema, da se ispinja gore. I taman će, kaže, stići na rub džehennema, na sami kraj, i, kaže, okliznuće mu se noga i ostaće zauvijek padnut dolje u strovaliju, u provaliju, u džehennemskom domu. Zbog emaneta, draga braća. Zamislite sad koja je to veličina emaneta, koja je težina. Čovjek pogine na Allahovom putu, dug mora da vrati. Emanet mora da vrati. Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije htio da klanja dženazu nekome ko je dužan. Jedna predaja stoji, tri su dženaze bile. Za prvu je pitao: ima li nešto dužan? Rekli su: nema. Klanjao mu je dženazu. Za drugu je pitao: ima li nešto dužan? Rekao je: ima. Je li ostavio nešto u ostavštini? Kaže: jeste, tri zlatnika. Vratite dug. Treća, kad je došla: je li nešto dužan bio ovaj mejt? Kažu: jeste.
jer šta ostavio nije, klanjajte mu dženazu. Nije mu je on klanio. Pa se čak prenosi da je on vraćao dugove svojih nekih ashaba koji su preli, koji nisu imali ništa i nisu ostavili ništa, pa je on otplaćivao dug da bi im klanjao dženazu. Šta znači, dakle, emanet i šta znači dug? I pazite, braćo, ovo se ne misli samo na finansijska sredstva, na novac, na zlato, na bogatstvo. Emanet je sve ovo ostalo, braćo. Emanet je Kur'an koji smo mi preuzeli. Dakle, tri vrste emaneta. Emanet prema uzvišenom Allahu, Kur'an, farzovi, vađivi, klonjenje harama. Emanet prema nama samima, odgoj naše duše, čuvanje našeg tijela i zdravlja i naše duše. I za to ćemo biti pitani i to ćemo neuzubila naći na dnu džehennema. Dakle, nije samo neki predmet, nego sve je to emanet. Namaz ćemo tražiti ako ga ne izvršimo i ne ispunimo. Zato da ne shvatamo ovako. Čak što više, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem upućuje vjernike, upućuje svoje sledbenike da čak budeš povjerljiv onome koji tebe vara. Kaže se u predaji da je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ispuni, kaže, emanet prema onome u koga imaš povjerenje, a nemoj, kaže, iznevjeriti onoga ko prema tebi povjerenje ne ispuni. Znači, onaj ko te prevari, ti nemoj njega da iznevjeriš. Upozorenje. Zbog čega? Ako kažeš, pošto danas već mnogo slučajeva ima, postoji, jel ne? On je mene prevario, ukrao, i ja ću sad njemu da budemo isti, da budemo nulu, da ne budem ja u minus. Kakva je onda razlika između vas dvoje? Jer i ti si nepovjerljiv i on. Ako te on slago, ti moraš da budeš povjerljiv prema njemu, inače ćeš i ti biti varalica, i ti nećeš emanet svoj dati onako kako što treba. I zbog toga moramo da čuvamo emanet u svakom pogledu, u svakom stanju, prema svakim, prema gospodaru, prema sebi, prema ostalima, prema našem poslu, prema našim obavezama, prema našoj službi, prema našoj porodici, draga braćo, prema roditeljima, prema suprugama i supruge prema supruzima, prema našoj djeci. Zamislite, čitao sam prije neki dan u Kini kakav su zakon donijeli. Kažu, stari roditelji mogu da tuže na sud djecu koja ih ne posjeću. Zamislite kakav zakon, emanet. Ovo je čisti emanet. Dakle, može da da na sud stari roditelj svog sina ako ga ne posjećuje redovno. I da ga dobije na sudu i kaznu da mu plati. Ili sud da mu naredi, oca ćeš, barem, eto, lupam, onako parafraziram, tri put heftično, da posjetiš svoje roditelje. Mi to imamo u našoj obavezi, u našem emanetu i moramo da ispunjujemo to. Dakle, prema svim funkcijama, draga braćo, koje posjedujemo. Jer, šta kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svi ste vi pastiri i svi ćete vi odgovarati za vaše stado. Vladar je pastir u svojoj državi, u svom narodu. Čovjek je pastir u svojoj kući. Žena je pastir u kući svog muža. Sluga je pastir onome čime je zadužen. Svi ćemo odgovarati za naša stada. I svi moramo da ponesemo, draga braćo, taj teret. Jer, pazimo, braćo, ako s jedne strane emanet olahko shvatamo i ne izvršavamo emanet, automatski, po automatizmu, postajemo šta? Varalice. I postajemo oni koji lažu. A šta je Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao?
kovara, taj ne pripada meni, taj ne pripada mom umetu. A svako ko ne ispunjava emanet, jeste varalica. I svako neispunjavanje emaneta jeste varanje, draga braćo. A pronevjera i varanje je zločin koji udaljava od Allahove dželešanu milosti i zabranjuje mu se šefaat na sudnjem danu. Boži poslanik neće zagovarati za ljude koji emanet ne ispunjuju i koji varaju i koji nisu povjerljivi. I kaže na sudnjem danu svaki će, kaže, prevarant biti, kaže, vidjet će se svaki, kaže, prevarant tako što će noseći zastavu svoje prevare. Zastavu svoje prevare će nositi, a iznad njega će, kaže, stajat glasnik koji će povikivati i upućivati na njega, ovo je prevara tog i tog. Dakle, znaće se ko su prevaranti i ko su oni koji emanet ne izvršavaju. I njima će biti zabranjen šefat, zagovaranje Božeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. A Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu, na još jednom mjestu sura Enfal, 27. ajet, obraća se robovima. O vjernici, Allaha i poslanika ne varajte i svjesno međusobno povjerenje ne poigravajte. Šta to znači? Nemoj da varaš Allaha i poslanika. Ti ne možeš da ih prevariš. Ti varaš samo samoga sebe. Dakle, prvu vrstu emaneta, nemoj prema gospodaru, prema svojoj vjeri biti varalica. Nemojte, kaže, svjesno međusobno povjerenje da poigravate, jer jedan od predznaka sudnjega dana jeste upravo pronevjera emaneta i davanje funkcija onima koji to ne zaslužuju, u stvari koji su nesposobni. To je predaja od Božeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Učimo, draga braćo, učimo emanet od poslanika. Učimo emanet od plemenitih ashaba, od prve generacije. Učimo emanet od tabiina, kako su oni postupali. Znamo mnogo dobro predaju, se prenosi da je jedan čovjek u poverenje, u emanet, uzeo drugom čovjeku 1000 dinara. I bio zakazan rok kada mu ih vrati. Trebao je morem da putuje da mu vrati taj dug, ali je more bilo uzburkano, nije mogao da krene. I uzeo je 1000 dinara, stavio ih u jednu kutiju, stavio kutiju u more i rekao: o uzvišeni Allahu, ja, kaže, ostavljam tebi u emanet ovaj moj emanet, jer ja ne mogu da ga predam. I šta se dešava? Putuje kutija more za 1000 dinara, a čovjek koji je vlasnik tih 1000 dinara, kojem trebalo da vrati ovo, izašao da uzme abdest i abdesti se i ta ga kutija udari po nogi, po članku. I on uzme kutiju i daje svojima i kaže: čuvajte ovo dok isklanjam namaz. Isklanja namaz i otvori i prebroji sve pare i vidi ravno 1000 dinara. I šta radi čovjek? Spakuje to lijepo i čuva. I nakon određenog vremena susretnu se ta dva čovjeka. I ovaj ga pita, kaže: gdje mi je emanet? Gdje je mojih 1000 dinara? A on mu kaže: koliko sam ti bio dužan? 1000 dinara. Kaže: vala i ja sam to i to učinio, jer, kaže, nisam mogao da dođem, pa sam to ostavio Allahu na emanet. I on mu odgovara: ti si, kaže, izvršio svoj emanet. Pazite, ko je od ove dvojice povjerljiviji? Koji? Jel mogu on da slaže, da rekne da ih nije našao? Jel mogao? Slobodno. I da dobije još 1000. Ali emanet je kod jednog, emanet je kod drugog. I zato Allah subhanahu wa ta'ala je izvršio taj emanet. Tu vezu između njih dvojice. Zato što su oba dvojica
u srcima nose emane i na svoja leđa. Uzmimo primjere, draga braćo, sa Omerom, radijallahu anhu, koji je rekao, kada bi životinja ili druga predaja, kada bi koza u Iraku povrijedila nogu, slomila nogu, ja bi, kaže, bio kriv za to. Jer Allah Dželešanu će me pitat, o Omere, zašto joj nisi put napravio? To je prihvatanje emaneta. Uzmimo primjere kada je muslimanska vojska osvojila Persiju. I kaže, kada su ušli u te dvorce persijske, kažu da je toliko bilo bogatstva i zlata i srebra i svakojakih bogatstava da nije moglo da se prebroji koliko je bilo mnogo. Pa su, kaže, muđahidi, muslimani, odvojili svoj dio, jer zna se koliko je ratni plijen za ratnike, za muđahide, a ostalo su, kaže, sve pokupili i poslali Omeru radijallahu anhu halifi u Medinu. Kada je, kaže, Omer vidio koliko je bogatstva i kada je doznao da su oni tačno emane, onaj svoj dio, nisu zakinuli ni jedan cent, rekao je, kaže, ovo je povjerljiva vojska. Ovo je vojska od emaneta. A Ali radijallahu anhu kaže, o vođo, ti si zaista sustezljiv, pa su zato i tvoji podanici sustezljivi. Da si ti bio drugačiji, i tvoji podanici bi bili drugačiji. Dakle, emanet od vlasti, od onoga koji drži vlast, i sve do zadnjega muđahida, onaj koji je otišao u Persiju, da ratuje, draga braćo. Zato, da ne bih duljio više, jer rekao, o emanetu može da se govori, braćo i sestre, danima. Emanet je sve ovo što nosimo na sebi, na leđima, našu vjeru, naš život, sve što nas okružuje, sve je to emanet. Emanet su međuljudski odnosi, emanet su funkcije, emanet su familija, komšija. Emanet nam je ova džamija, draga braćo. Nama je na leđa, sve dok budemo živi, na naš je teret. I bit ćemo odgovorni i za nju, kako smo postupali sa njom. Sve nam je to emanet. Zato prihvatimo ga onako kako što treba. Vodimo brigu o emanetu, jer malo čas smo rekli koja je teška kazna i koji su rezultati kada čovjek pronevjeri emanet. Jedna od tri osobine munafik luka, dvoličnaštva, jeste i, dakle, kada govori laže, kada nešto obeća, pronevjeri, i kada mu se nešto povjeri, on to pronevjeri. Dakle, emanet. Pazimo, čuvajmo emanet. Molimo uzvišenog Allaha da nam olakša, da nam iz srca ne izvadi emanete, da nas učvrsti, jer, draga braćo, ko nema emanet, nema imana. Ko nema emanet, nema vjere. Ko se ne drži dogovora, nema emaneta. A dogovor smo sklopili i sa uzvišenim gospodarom za našu vjeru, za naše tijelo. Dogovor smo sklopili sa našim roditeljima, sa našim evladom, sa našim suprugama, sa svim onim što nas okružuje. Zato svjesni budimo, otvorimo dobro oči i otvorimo dobro naša srca, malo dublje pogledajmo i brinimo se o našim emanetima. I najbolja dova da Allahu subhanahu wa ta'ala činimo, da nas sačuva, da nas uputi na pravi put i da inšallah kad budemo davali odgovore, da prođemo onako ko što će proći dobri i šehidi i tako dalje, i da naše emanete povjerene vratimo onakve kako smo uzeli. Da nam Allah oprosti, inšallah, uputi, sačuva na pravi put, da nas proživi u društvu Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i spoji u džennetu.
اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ان الله غفور رحيم والسلام عليكم ورحمه الله